Sljedeći sport o kome govorimo je košarka u kolicima. Košarka u kolicima je paraolimpijski sport od prvih paraolimpijskih igara koje su održane 1960. godine u Rimu, a igra se još od sredine 40. godina prošlog vijeka. Ovaj sport se igra prema pravilima koje su gotovo identične sa pravilima Međunarodne košarkaške federacije FIBA. Teren je istih dimenzija kao i visina koševa. Utakmica traje 40 minuta. Postoje specifična pravila koja se odnose na kretanje igrača s obzirom da su takmičari u kolicima. Košarkom u kolicima se može baviti bilo koja osoba sa invaliditetom i nije neophodno da je invaliditet takav da takmičar koristi kolica i u svakodnevnom životu. Svaki takmičar u zavisnosti od stepena invaliditeta ima određen broj bodova. Bodovi se odnose na specifične zahtjeve košarke u kolicima i što je takmičar fizički manje sposoban da izvršava određene košarkaške vještine, to je broj bodova koje on ima manji. Na parketu može da bude kombinacija takmičara takva da im je ukupan maksimalan broj bodova 14, što obezbjeđuje da u timu u svakom momentu učestvuju osobe sa različitim stepenom invaliditeta. Smisao ovog pravila je da se u igru ravnopravno uključe osobe sa većim stepenom invaliditeta. U nastavku govorimo o golbalu. Golbal je sportska igra sa loptom namijenjena takmičarima sa oštećenjem vida. Ova sportska igra je takmičarska disciplina paraolimpijskih igara. Golbal je jedan od najpopularnijih sportova za osobe s invaliditetom i igra se u više od 120 država svijeta. Za paraolimpijadu u Londonu 2012. godine pravo nastupa su izborile 22 ekipe, 12 muških i 10 ženskih. Pravila igre su jednostavna. Zasebno se takmiče ženske i muške ekipe. Igra se odvija na parketu. Igralište je po pravilu iste veličine kao odbojkaško, to jeste 9 puta 18 metara. Jednu ekipu čine tri igrača, odnosno igračice, centar i dva krila. Igraju se dva poluvremena u trajanju po 10 minuta. Svaka ekipa ima pravo na po tri timeouta, odnosno zastoje igre, radi dogovora, a u trajanju po 1 minut. Ukoliko jedna ekipa vodi rezultatom 10-0, ta se utakmica prekida i registruje tim rezultatom. Igrači su u polju igrališta raspoređeni, svako ispred svog gola. Najefikasniji je polu-ležeći stav jer igrač može u svakom momentu da štiti, odnosno brani oko sebe lijevo i desno. Jedna ekipa od tri igrača brani svoj gol i napada protivnički. Princip odbrane je takav da je centar malo isturen ispred krila kako se ne bi sudarili glavama tokom igre. Cilj je u odbrani dolazeću loptu spriječiti da uđe u svoj gol. Napad se izvodi bacanjem lopte prema protivničkoj ekipi i njihovom golu. Lopta se mora kotrljati kako bi protivnička odbrana mogla procijeniti putanju lopte i spriječiti njen ulazak u gol protivnika. Igrači golbala se orijentišu na više načina u prostoru igrališta. Napipavanjem gola iza sebe, napipavanjem traka zalijepljenih na pod dvorane i po zvuku zvončića u lopti. Samoljepljive tanke trake se lijepe na pod tako da ograniče bočne ivice polja igrališta i prednje linije do kojih smiju centar i krila da se udalje od svog gola. Igrači nose štitnike za oči te štitnike za ručne i nožne zglobove i za kukove. U golbalu se igra sa loptom težine 1,25 metara. Lopta ne smije jako odskakati. U lopti se nalaze zvončići koji kod kretanja lopte zvone. Da bi se zvuk zvončića bolje čuo, na lopti se nalazi 8 otvora pravilno raspoređenih prečnika 12,15. Takmičarska lopta ima prečnik 25 cm. Lopta se upućuje prema protivničkoj ekipi sa ciljem da uđe u gol koji je širine kao i teren 9 metara pri visini 1,3 metra. Lopta se ne smije bacati tako da preleti sopstveni dio terena i kotrlja samo u protivničkom. Ako se to desi, to je penal, odnosno kazneni udarac. Za vrijeme trajanja utakmice u sali mora biti tišina kako bi igrači čuli zvuk zvončića u lopti. Sljedeći sport o kome govorimo je judo. Judo je borilački sport baziran na tehnikama bacanja i u kome su udarci zabranjeni.
Judo je u paraolimpijskom programu sport za takmičare sa oštećenjem vida. Svi takmičari su razvrstani u kategorije isključivo prema težini, bez obzira na stepen oštećenja vida. Takmičenje se izvode prema neznatno izmijenjenim pravilima Međunarodne judo federacije. Razlika u odnosu na judo za osobe bez invaliditeta je u tome što takmičari imaju kontakt sa protivnikom prije početka borbe. Judo je prvi put uvršten u program ljetnjih paraolimpijskih igara 1988. godine u Seulu, a u Atini 2004. godine su se prvi put na paraolimpijskim igrama u judou takmičile i žene. U nastavku govorimo o skijanju. Discipline u nordijskom skijanju su cross country i biathlon, a klase su skijanje u sjedećem i stojećem položaju i nordijsko skijanje za takmičare sa oštećenjem vida. Takmičari sa oštećenjem vida skijaju sa vodičima koji u slučaju osvajanja jednog od prva tri mjesta također dobijaju medalju. Biatlon se skija u tri etape od po 2,5 km između kojih takmičari gađaju po 5 meta. Gađanje se vrši vazdušnom puškom. Mete su na 10 metara udaljenosti od strijalca. Takmičare sa oštećenjem vida pri gađanju navodi zvučni signal. Intenzitet zvučnog signala pomaže strijelcu da odredi kada je pravi trenutak za hitac. Takmičenje u biatlonu se na zimskim paraolimpijskim igrama održavaju od 1994. godine. Cross country skijanje ima discipline, slobodan stil, 10 km i 15 km za žene i 10 km i 20 km za muškarce, zatim klasičan stil, 2,5 km, 5 km, 10 km i 15 km za žene i 5, 15 i 20 km za muškarce. Treća disciplina je štafeta, 3 puta 2,5 km za žene i 1 puta 2,5 km plus 2 puta 5 km za muškarce. Takmičenje se u paraolimpizmu održava i od zimskih paraolimpijskih igara u Švedskoj 1976. godine. U alpskom skijanju postoje četiri discipline: spust, super veleslalom, veleslalom i slalom. Takmičenje se odvijaju u konkurenciji takmičara i takmičarki iz više od 40 zemalja svijeta. Slalom i veleslalom su uvedeni na zimske paraolimpijske igre 1976. godine. Takmičari sa oštećenjem vida i takmičarke skijaju sa vodičima. Osobe sa amputacijama mogu da skijaju na jednoj skiji ili pomoću ortopedskih pomagala, dok osobe koje koriste kolica skijaju na takozvanoj sjedećoj skiji. Poštovani slušalci, bilo je to sve u ovom izdanju emisije Vijesti iz paraolimpizma. Slušajte nas ponovo sljedeće sedmice u istom terminu. Do tada, ekipa Radio Feniks šalje vam tople pozdrave.